Dobar dan, gledate Vijesti u 6. Treći dan juna izgledao je ovako. Nastavak 20. redovne sjednice lokalnog parlamenta u utorak u 9 sati. Stupila na snagu odluka o regulisanju drumskog saobraćaja. Održano edukativno predavanje o prevenciji i liječenju raka dojke. Dario Šerović najbolji na 4. memorijalnom kupu u gađanju glinenih golubova. Vrijeme sutra sunčano. Odbornici lokalnog parlamenta utorak nastavljaju 20. redovnu sjednicu. Na proširenom dnevnom redu koji je usvojen 30. maja naći će se diskusija o preostalih 14 tačaka. Početak je u 9 sati. Predsjednik Skupštine opštine Herceg Novi Ivan Otović u dogovoru sa odborničkim klubovima zakazao je za utorak 4. juna u 9 časova nastavak 20. redovne sjednice lokalnog parlamenta koja je započeta 30. maja. Od prvobitnih 47 tačaka odbornici će diskutovati i izjasniti se o preostalih 14. Mi smo prethodna dva zasjedanja imali veoma intenzivan rad. Najviše pažnje odbornika privukle su tačke završni račun opštine Herceg Novi za 2023. godinu, izvještaj o radu predsjednika opštine. Također je bilo veliko interesovanje za izvještaje komunalnih preduzeća. Sutra, kada govorimo o komunalnim preduzećima, čiji je osnivač opštine Herceg Novi, pred nama će biti izvještaj parking servisa sa cjenovnikom usluga, sportski centar Herceg Novi, kao i izvještaj o radu svih ustanova kulture. Preostale su i rasprave o izmjenama i dopunama finansijskog plana turističke organizacije za 2024. godinu, kao i informacija o realizaciji zaključaka koje je lokalni parlament uputio Skupštini turističke organizacije. Vjerujem da je i sutra pred nama jedan veoma intenzivan dan i dobro je što odbornici detaljno pristupaju analizi materijala, što ne samo da svojim izlaganjima iznose mišljenje svojih odborničkih klubova, nego da su pokazali veliku spremnost da kroz amandmane dopune određene odluke. Kada govorimo o tom amandmanskom djelovanju, najviše je to došlo do izražaja kod ovih odluka koji se tiču socijalnih davanja, odnosno podrške porodicama sa djecom. Mi smo tu imali odluku o subvenciji đačkog prevoza kao odluku o subvenciji boravka drugoga djeteta u vrtiću. Otović napominje da iako nekad odbornici nastoje da amandmanskim djelovanjem dodatno unaprijede određene odluke, zakoni države i pravilnici resornih ministarstava to često ograničavaju. Mislim da smo napravili veliki iskorak usvajanjem ove 4 odluke, znači to je odluka o socijalnom stanovanju, lokalni plan socijalnog stanovanja 24-25, kao i ove dvije odluke o kojima sam pričao vezane za đački prevoz i boravak drugoga djeteta u vrtiću, da smo pokazali da smo društveno odgovorna opština i vjerujem da ćemo u narednom periodu imati još više odluka ovoga tipa i njih ne smijemo posmatrati samo kao neki vid socijalnog davanja, nego kao podršku svim mladim ljudima i porodicama sa djecom i spremnost opštine Herceg Novi da ih podrži. Pretposljednja tačka na dnevnom redu 20. sjednice je izbor i imenovanje novog člana Skupštine turističke organizacije, a predložena je Marija Čvoro, informiše Otović. Od 1. juna na snazi je odluka o regulisanju drumskog saobraćaja po kojoj je zabranjena vožnja trotinetima i biciklima na šetalištu od Igala do Meljina do 30. septembra. Izmijenjen je i režim saobraćaja do 1. septembra na Hercegnovskoj rivijeri. Službenici komunalne policije pojačali su kontrole, ali, kako kažu, ima vozača koji nisu upoznati sa odlukom. Izmjenama i dopunama odluke o regulisanju drumskog saobraćaja koje su usvojene prošle godine u lokalnom parlamentu, od 1. juna na snazi je zabrana vožnje električnih trotineta šetalištem. Zabrana saobraćanja trotinetima na šetalištu Pedanica, obala Nikole Kovačevića, od 1.6. do 30.9. Tu je i predviđeno da je zabrana i saobraćanja biciklima u periodu od 19 do 01. Istom odlukom od 1. juna do 1. septembra izmijenjen je režim saobraćaja na donjem priobalnom putu od Kumbora do Bijele.
Ranijim skupštinskim odlukama, podsjeća Seferović, izmjena režima saobraćaja se primjenjivala od 1. jula, ali na zahtjev mjesnih zajednica i zbog produžetka turističke sezone, taj datum je pomjeren na 1. jun. Kumbor postaje jednosmjerna ulica od 1.6. Đenovići također postaju jednosmjerna ulica od kompleksa Porto Novoga do restorana Papagaj. Tu je i zabrana saobraćaja 19.01, dok u Baošićima i Bijeloj imamo dvije zabrane saobraćaja, to su od 10 do 16, od 19.01 dvosmjerni je ostao saobraćaj i imamo ovaj most preko ulici doktora Živinovića gdje je također zabrana saobraćaja 19.01. Za one koji ne poštuju odluku predviđene su visoke kazne, kazao je načelnik službe komunalne policije Borislav Obradović. Prvo na određenim punktovima na šetalištu službenici komunalne policije upozoravaju i opominju vozače koji nisu upoznati sa odlukom o regulisanju drumskog saobraćaja na teritoriji opštine Herceg Novi. Samo bih rekao vozačima da vode računa jer je to sve kažnjivo u članu 42 odluke o regulisanju drumskog saobraćaja na teritoriji opštine Herceg Novi, gdje su kazne od 500 do 10.000, a za fizička lica od 100 do 500 eura. Opštinskom odlukom o regulisanju drumskog saobraćaja definisan je i ulazak teretnim kamionima na šetalište kao i u ulice sa ograničenom tonažom, za što dozvole uz propisano plaćene takse izdaje resorni sekretarijat. U Crnoj Gori se u posljednja 24 sata dogodilo 16 saobraćajnih nezgoda. Poginula je jedna osoba, a šest ih je lakše povrijeđeno. Kako navodi iz operativno-komunikacijenog centra uprave policije, u Podgorici se dogodilo 5 nezgoda, a u Herceg Novom, Kotoru i Nikšiću po 2. Po jedna nezgoda evidentirana je u Danilovgradu, Baru, Budvi, Plavu i Pljevljima. Izdato je 348 naloga za uplatu novčanih kazni i podnijeto 57 prekršajnih prijava, a policija je oduzela 3 para registarskih tablica. Služba za inspekcijske poslove je u radu u proteklih 7 dana imala 76 predmeta. Najviše predmeta odnosilo se na oblast komunalnog reda, njih 50, saobraćaja 15, zelenila i hortikulture 9, stambene oblasti 2 predmeta. Ukupno je ispisano 12 prekršajnih naloga iz oblasti saobraćaja, a jedno vozilo je premješteno specijalnim vozilom Pauk. U okviru kampanje Dok si na vrijeme održano je edukativno predavanje o prevenciji i liječenju raka dojke u sali Skupštine u organizaciji Aura Medije. Podizanje svijesti žena o važnosti prevencije kada je riječ o karcinomu dojke, cilj je kampanje Dok si na vrijeme u okviru koje je nakon Bara i Rožaja i u Herceg Novom upriličeno predavanje. Osmišljena je tako da ne bude centralizovana, nego da se predavanja kroz cijelu Crnu Goru u kontinuitetu održavaju. Došao je red na Herceg Novi. Što se tiče samih pregleda, ono što treba apostrofirati da mamografiju treba započeti sa 40 godina i raditi na 2 godine, a ultrazvučne preglede krenuti što ranije, a to je sa 25 godina. Onkologija je značajno napredovala u liječenju malignih bolesti, ali bez obzira na to uvijek su ishodi liječenja bolji ako se bolest otkrije u ranom stadijumu. Kad se pojave simptomi, može da bude kasno, a ako na preventivnim pregledima otkrijemo bolest, onda u tim slučajima možemo da računamo na rani stadijum bolesti koji je izlječiv do 95% slučajeva. Upravo iz toga razloga ohrabrujemo žene da ukoliko nisu otišle na prvi pregled, ukoliko nisu obavile svoju prvu mamografiju, kao što smo čuli sa 40 godina, da to urade, jer često bolest nekoliko godina postoji u organizmu, a da ne daje nikakve simptome koje bi pacijenta ponukale, odnosno osobu ponukale da se javi na pregled. Zahvaljujući napretku medicine, karcinom dojke je danas oboljenje koje može dugo i dobro da se drži pod kontrolom, istakla je Lekić. Upravo zahvaljujući novim ciljanim biološkim lijekovima i imunoterapiji, i to je nešto što zaista daje mogućnost našim pacijentima da žive duže, ali prije svega da imaju jedan kvalitetan život. Lokalna uprava pruža snažnu podršku ovakvim projektima jer smatraju da se edukacijom i konstantnom pričom o prevenciji karcinoma dojke može uticati na sugrađanke. Pitanje prevencije i redovnih pregleda treba podići na viši nivo i na državnom nivou donijeti strategiju da je obavezan godišnji pregled svakoj ženi i djevojci u Crnoj Gori. Da smo spremni biti podrška potvrđujemo i današnjim sporazumom sa Aura Medijom,
koji će nam biti partneri u daljoj edukaciji. Karcinom dojke je najčešće maligno oboljenje kod žena, od koje godišnje u Crnoj Gori oboli njih oko 400, a u svijetu 2,2 miliona. Učenici trećeg razreda osnovne škole dr. Dragiša Ivanović iz Podgorice obišli su znamenitosti Herceg Novog. Posjetu su organizovali roditelji ove obrazovne ustanove. Cilj posjete je upoznavanje znamenitosti grada. Mališani su obišli kuću Iva Andrića, muzej prostorije radio televizije Herceg Novi, bazen na škveru te Karnikulu i Belavistu. Pitali smo mališane šta im se najviše dopada u gradu. Bili smo u muzeju i u kući Iva Andrića. Meni je najljepše se sviđalo nakite koje sam ja vidjela unutra i sve stvari su prelijepe. Meni se najviše dopala stvari koje su nađene u moru i u zemlji. Meni se najviše dopala god vas, pošto sam gostovala i govorila na televiziji. Meni se kod vas najviše svidio studio, zato što sam prvi put osjećao se i vidio kako to izgleda kad speaker čita i u muzeju Iva Andrića mi se najviše svidjeli stvari i predmeti koji su izvađeni iz mora. Sekretarka za kulturu i obrazovanje Ana Zambelić-Pištalo sa potpredsjednikom opštine upoznala je mališane sa radom lokalne uprave. Pa negdje mi se uvijek u opštini radujemo da ovako ugostimo djecu sa strane. Uskoro imamo jedan festival gdje ćemo biti domaćini velikom broju djece. A ideja je bila uspostavljena u saradnji sa nekom osnovnom školom. Prosto smo zamolili profesoricu da naš predlog prenese upravi škole. Uvijek je lepo sarađivati, Crna Gora je mala država, imamo veliki broj dobre, talentovane, uspješne djece i oni trebaju da se povezuju ne samo na nivou države, nego i šire, a ovo je, da kažem, jedan inicijalni predlog. Kao što ste vidjeli, dobra kulturna djeca koja su postavljala pitanja, ali su veoma briživo slušala sve ono što im je rečeno u kratkim crtama. Neki su se danas u prostorijama radio televizije Herceg Novi probali kao voditelji. Ja se zovem Lorena, prezivam se Vojinović. Mi smo odjeljenje 3. i 5. Došli smo iz Podgorice, iz škole dr. Dragiša Ivanović. Dobar dan, gledaoci. Danas smo došli da obiđemo Herceg Novi. Dobar dan, dragi gledaoci. Moje ime je Damjana, prezivam se Čađanović i naši divni roditelji su organizovali da dođemo, da obiđemo Herceg Novi i divno nam je. Obilazak grada inicirali su roditelji. Jedna mama predložila da bi bilo dobro da krenemo na neki izlet, hoćemo li Kotor, hoćemo li, i oni su odabrali, roditelji su odabrali da to bude Herceg Novi, sami su organizovali prevoz, sve što su danas djeca doživjela, to je sve zahvaljujući roditeljima i zaista želim da pohvalim i voljela bih da to bude praksa i u našoj školi, u buduće, a i u drugim školama. Jednodnevni boravak u gradu oduševio je kako mališane, tako i učiteljicu koja je izrazila nadu da će ponovo posjetiti Herceg Novi i Njegoševu školu, koju danas nisu bili u prilici da obiđu. Pred novskom publikom večeras će u dvorani Park biti izvedena predstava Otočka terca nastala prema tekstu dramskog komada Sjecišta autorke Beatrice Kurbel. Predstava koju je režirao Ivan Vanja Alač nastala je u Novom Vinodolskom, gdje je okupila sjajne glumice Branku Petrić-Fehmiju, Oliveru Baljak i Janu Vilenicu, koja je autorka adaptacije teksta. Tokom vikenda aktivni su bili strijelci. Takmičenje u gađanju glinenih golubova, 4. memorialni kup Milorad Lalović, održano je u Mojdržu. Pehar je osvojio Dario Šerović iz Bijele. U organizaciji lovačkog društva Orije na strelištu u Mojdežu održano je takmičenje u gađanju glinjenih golubova 4. memorial Milorad Lalović. U zanimljivom finalu vidjeli smo 5 odličnih strijelaca, a najmirniji ruku imao je Dario Šerović iz Bijele,
koji je osvojio zlato i pehar namijenjen najboljem strijelcu memorijala. Turnir je organizovan na veoma zavidnom nivou, bilo je mnogo dobrih takmičara. Eto, igram slučaja, odradio sam dobro oba dvije serije i finale na kraju od 15 golova pogodio 12 i time osvojio prvo mjesto. Konkurencija? Dobro, kao i svake godine dobro, ali eto, nijansu sam bio bolji od drugih i osvojio prvo mjesto. Na takmičenju u Mojdežu drugo mjesto pripalo je Željku Brajoviću, dok je treći bio Željko Rajević. U ekipnoj konkurenciji prvi su strijelci iz Mojdeža, drugi su Bijeljani, dok je treće mjesto pripalo ekipi Vukova. U konkurenciji veterana prvi je Milan Dostinić, drugi je Andrija Lalović, dok je treće mjesto pripalo Momčilu Dostiniću. Organizatori takmičenja zadovoljni su odzivom strijelaca, ali i velikim brojem gledalaca na strelištu u Mojdežu, kao i odličnim rezultatima koji su ostvareni. Strelište ovo, kao što vidite, datira tu od ranije. Ovo smo mi nasledili od naših predaka i tako trudimo se da i mi učestvujemo u tome da nastavimo sa tom tradicijom. Srećan sam što je sve ovo odigrano na način na koji jeste i čestito bi svim učesnicima i onima koji su učestvovali u takmičenju i mimo takmičenja koji su pomogli da ovo sve na kraju ispane onako kako jeste ispane. Takmičenje nosi ime po našem pokojnom lovcu Miloradu Laloviću. Zašto? Zato što je to bio gospodin u lovu i gospodinu u privatnom životu. Njegovo ime opravdalo je današnje takmičenje, kako organizator koji je bio sjajan, omladina iz Mojdeža i na čelu sa Dostinićem Petrom, sjajno su to organizovali, također i takmičari po svom ponašanju, onaj su zaista zaslužuje takmičenje da nosimo ime ovog čovjeka. Strijelci u Mojdežu pokazali su se kao disciplinovani i odgovorni. Takmičenje je prošlo u dobrom raspoloženju i svi se slažu da je najbolji pobjedio. U organizaciji Vaterpolo saveza Crne Gore na škveru je održan drugi turnir prvenstva Crne Gore u vaterpolu za dječake rođene 2013. godine. Nakon drugog turnira, mladi vaterpolisti Primorca iz Kotora ubjedljivo su osvojili prvo mjesto i zlatnu medalju. Kotorani su na oba turnira bili najbolji. Šampioni! Nakon odigranog prvog turnira u Kotoru, osvojeno prvo mjesto, sada i drugi turnir u Kecenovom, osvojeno isto prvo mjesto. Za sada pokazali smo, eto, od svih ekipa najviše. Moram reći da je velika razlika između prvog i drugog turnira, između svih ekipa. Eto, tih nekih 20-ak dana svaka ekipa je dosta napredovala, tako da nadam se da će u toku ljeta biti još veća konkurencija. Ali naravno ni mi nećemo stati sa radom, tako da trudit ćemo se da dalje budemo prvi. Drugo mjesto i srebrna medalja pripala ekipi Mladosti iz Bijele, dok je vaterpolo klub Jadran turnir u konkurenciji pionira završio na trećem mjestu. U direktnom duelu dvije novske ekipe, Jadran je na škveru savladao Mladost 13-12 nakon boljeg izvođenja peteraca, ali u konačnici Mladost ipak druga. Moram da pohvalim svoju ekipu, pošto smo mi opet došli u prva tri u Crnu Goru. Mi iz Bijele smo opet drugi. Bili smo već obezbijedili mjesto. Ovu utakmicu čestitam Jadranu. Stvarno su se borili, peterci su odlučili, to je sad. Mogli smo mi dobiti, mogli oni, ali eto, tako je bilo, završeno ovaj put. Meč je bio veoma težak, veoma napet. Mislim da je opravda očekivanja Hercegnovskog derbija. Na kraju izašli smo kao pobjednici, međutim, to nam ne znači mnogo, jer u konačnici svejedno smo završili treći, ali mislim da će ovo biti jedan dobar posticaj za naše momke. Na turniru pionira u vaterpolu u Hercegnovom, pored Primorca, Mladosti i Jadrana, još su učestvovali ekipe Budućnosti i Verdeja iz Podgorice i Budve. Od sutra stabilizacija vremena, pretežno sunčano uz umjeren razvoj oblačnosti u drugom dijelu dana. Vjetar slab, najčešće zapadnih smjerova. Temperatura vazduha u Herceg-Novom od 16 do 26 stepeni. Temperatura mora 21 stepen.
Poslušajmo još jednom vijesti dana. Nastavak 20. redovne sjednice lokalnog parlamenta u utorak u 9 sati. Stupila na snagu odluka o regulisanju drumskog saobraćaja. Održano edukativno predavanje o prevenciji i liječenju raka dojke. Dario Šerović najbolji na 4. memorijalnom kupu u gađanju glinenih golubova. Vrijeme s jutra sunčano. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima. Od 20 sati gledajte emisiju Sportska sedmica koju uređuje kolega Dejan Bijelić. Želimo vam ugodno veče uz naš program.